Priča za vikend. Na naučno-istraživačkoj smotri Science Expo, koja je organizovana u Briselu, a koja okuplja najbolje mlade istraživače iz cijeloga svijeta, učenice iz Tuzle su učestvovale sa svojim naučno-istraživačkim projektom Green Pellet. Iako veoma mlade, prepoznale su velike probleme u državi koje žele rješavati na način koji do sada niko nije upotrijebio. Fatima Huskanović, učenica 8. razreda koja je učestvovala u projektu, pojašnjava da su ideju osmislile i realizovale, a zatim i prezentovale prvo na takmičenju u Sarajevu, gdje su osvojile prvo mjesto i zlatnu medalju, a zatim su se idejom predstavile u Briselu. Prvo BOSEPO koji je održan u Sarajevu, to je juniorska olimpijada naučnih projekata, gdje učenici širom Bosne prezentuju svoje inovativne neke ideje koje bi se mogle realizovati, koje bi mogle pomoći ljudima i u Bosni i šire. Pa smo mi htjele da nađemo neki način da bi riješili problem koji je jako zastupljen u Tuzli i šire. Tada je bio zimski period i pogotovo u Tuzli je zagađenje zraka jako velik problem. Pogotovo i u Bosni. Jedni smo od najzagađenijih država u Europi i gradova kao Tuzla. Tako da smo htjeli da nađemo neki novi način da za zagrijavanje doma, domaćinstava i većih fabrika, institucija, da manje zagađuje i da riješimo možda još neki problem. Tokom ljeta i tokom jeseni imamo problem sa biljkom ambrozijom, jer su svi ljudi alergični na ambroziju, samo su neki više, a neki su manji. I ja lično imam reakciju na ambroziju i to mi jako smeta. Ima ljudi u Tuzli kojima isto tako ambrozija smeta. Pa smo htjeli da napravimo nešto od ambrozije da bi mogli zagrijavati domove. Jedan od načina zagrijavanja domova je pelet, kao jedna od ekološki efektivniji načina zagrijavanja, ali kako ističe Fatima, svjesne su da je proizvodnja peleta otežana zbog slabe postojanosti sirovine. Posjetili smo jednu fabriku Daymaster, koja nam je omogućila da pogledamo samu proizvodnju peleta i koja nam je predstavila taj problem o manjku sirovine drveta za proizvodnju peleta. Pa smo mi odlučili da naš projekat podijelimo na dvije vrste, zapravo da napravimo pelet od lišća i pelet od ambrozije, ali htjeli smo da samim time riješimo taj problem zagađivanja zraka i taj problem manjka sirovine i drvo već koristimo u mnogo različitih stvari, od građevine i svega, bukvalno svega koristimo drvo. Pa smo onda odlučili da napravimo taj pelet i kada smo ga testirali, zapravo smo vidjeli da je pelet od ambrozije da manje zagađuje, da je bolji po kvalitetama od drveta. Iz osušenih biljnih dijelova ambrozije proizvele su pelet koji se nakon ispitivanja pokazao kao dosta kvalitetan. Proizvedeni pelet sadrži nisku koncentraciju toksičnih materija jer je dobijen iz dijelova biljke koji sadrži najmanji udio otrovnih i alergenih materija. Hena Čaluk je također učestvovala u ovom projektu. Pojašnjava da kroz njihovu ideju rješavaju dva problema te pomažu ne samo našoj zemlji nego i cijelom svijetu. Prvo pitanje za naš projekat bilo je kako mi možemo pomoći našoj zemlji, ali kroz projekat shvatili smo da taj projekat nije samo za našu zemlju nego za većinu svijeta. I kad smo bili u Briselu na Expu, mnogi ljudi su zapravo zavoljeli naš projekat baš zbog toga zato što nije samo za našu državu, nego i za širom svijeta. Mi smo odlučili da potražimo nešto što neće samo riješiti jedan problem nego dva, što je, na primjer, ambrozija, koju smo svi alergični, i otrimanjem ambrozije ne samo sa našeg područja, nego i sa drugih područja pomoće ne samo našoj zemlji, nego i cijelom svijetu. Znači, mi smo otišli i već u jesen prikupili smo ambroziju, s tim jesen da smo koristili svu opremu koja je bila potrebna zbog otrova. No, kroz velike istraživanja otkrili smo da prilikom isušivanja ambrozije također otrov evaporira, tako da kasnije je totalno moguće koristiti ambroziju. Nakon što smo prikupili ambroziju, ostali smo jedno 3-4 dana da se osuši da bismo mogli da postignemo željeni materijal i zatim smo otišli da testiramo naš projekat. Također moramo da ponovimo nekoliko puta taj proces kroz mašine da bismo dobili taj specifičan oblik. No, jedna stvar koju smo također otkrili kroz istraživanje jeste specijalno ljepilo po imenu lignin.
To ljepilo ne možemo odstraniti iz biljki, ali ga možemo postići na velikoj temperaturi topljenja. Osim učesnika i komisije, takmičenja i smotre, zadovoljni idejom i realizacijom su i profesori. Sa učenicama je na naučno-istraživačkoj smotri u Briselu bila i profesorica Aldina Ragibović. Mi smo veoma ponosni na njihov projekat, jer njihov projekat Zeleni pelet predstavlja u biti šansu za poboljšanje svega i u Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu. Zainteresovanost za njihovog projekat u Briselu je bila velika, obzirom na to da je to njima nešto novo i veoma interesantno. Mnogi ljudi su došli, fascinirani su tom idejom kako mi jednim projektom možemo da riješimo dvije ili tri bitne stvari koje predstavljaju problem generalno u svijetu, obzirom na to da ambrozija izaziva alergijske reakcije kod ljudi i negativno utječe na zdravlje. Tim projektom mi bismo eliminisali i ambroziju, ali bismo se i zaustavili potrošnju drveta, a dobili bismo i veću energetsku vrijednost korištenjem peleta od ambrozije. Tako da mi kao škola i osoblje smo veoma ponosne na naše učenice i na njihov projekat. Mi smo prvenstveno, kada su one došle sa tom idejom, bile pozitivno iznenađeni. Važno je, naravno, važno je za Tuzlu, važno je za Bosnu i Hercegovinu, jer ćemo regulisati i ekologiju, smanjit ćemo potrošnju drveta, na